Integrisana kampanja približavanja javnosti novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici. Nasilje u porodici je jedan od težih problema sa kojima se suočava društvo u Srbiji. Efikasniju borbu protiv nasilja u porodici sprečavali su nedostaci u postojećim zakonskim rešenjima. Novi zakon je doneo nove mere koje policiji i tužilaštvu daju značajno bolje mogućnosti za delovanje. Usvajanje novog zakona podržali su i poslanici opozicije, noseći majice sa logoom kampanje. U kampanji su integrisano korišćeni PR, digitalni, BTL i advertising alati. Kreativnom primjenom različitih alata, javnost je informisana i upoznata sa odredbama novog zakona o sprečavanju nasilja u porodici. Od početka primjene, njegovi efekti su značajni. Kampanju je osmislila i realizovala kreativna digitalna agencija Homepage u saradnji sa PR timom Ministarstva pravde Republike Srbije.